Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Valentina Radojević, a vi pratite informativni program Televizije 5. U nastavku ćete čuti vesti koje su obeležile utorak 10. avgust. Iz budžeta grada Užica je izdvojeno 10 miliona dinara za projekat Udružimo se. Švajcarska vlada i dalje podržava projekat od velikog značaja. Održana 29. sednica opštinskog veća Prijepolja. Opština će pomoći građanima u snabdevanju pitkom vodom. Ekološko-zabavna manifestacija u organizaciji Ustanove kulture ove godine trajala je 2 dana, gde su Bajinobaštani uživali u raznovrsnom programu. U Čajetini na Zlatiboru održan letnji ulični erski kabare. Sutra pretežno sunčano i vrućina, u Zlatiborskom okrugu mogući kratkotrajni pljuskovi. Predstavnici Švajcarske kancelarije za razvoj i saradnju SDC zajedno sa švajcarskom organizacijom Helveta posetili su grad Užice gde su imali sastanak sa rukovodstvom grada. Kroz projekat Udružimo se koji podržava švajcarska vlada, grad Užice je pokazao da i građani učestvuju u radu lokalne samouprave, a ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 10 miliona dinara za ovu namenu. Projekat Udružimo se počeo je sa realizacijom 2018. godine, a on se odnosi na uključivanje što većeg broja građana u donošenju važnih i značajnih odluka u lokalnoj samoupravi. U 2019. godini opredeljeno je 5 miliona dinara za ovaj program, kroz koji je urađeno 12 projekata, a oni su najviše bili vezani za uređenje javnih površina. 2020. godine sredstva za ovaj program su udvostručena u odnosu na 2019. kada je realizovano 18 projekata i u njemu je učestvovalo oko 800 građana. I u 2021. godini pristiglo je negde oko 29 različitih projekata koje ćemo realizovati u narednih nekoliko meseci. Ono što želim posebno da istaknemo, to je vrednost upravo ovog programa Udružimo se, koji podrazumeva uključivanje, znači, što većeg broja građana koji aktivno učestvuju u preraspodeli i trošenju budžetskih sredstava, naravno i ovih sredstava koji se odnose na porez na osnovu prikupljenih sredstava na porez na imovinu. I ne samo to, vrlo je važno da kroz ovo program se realizuju upravo oni projekti čiji su idejno rešenje dali naši građani. 2020. godine grad Užice je proglašen za najbolju lokalnu samoupravu u oblasti transparentnosti i uključivanja javnosti u rad lokalne samouprave. Tada je grad kroz program reforma poreza na imovinu dobio nagradu u iznosu od 2,3 miliona dinara. Švajcarska vlada godinama daje punu podršku gradu Užicu u realizaciji ovog projekta. Za nas i Užice je primjer dobre prakse kada se radi o participaciji građana i upravo ovaj projekat koji je gradonačelnica spomenula je jedan takav dobar primjer. Užice u ovom trenutku prima podršku od nekoliko švajcarskih projekata. Ja bih samo hteo da navedem one najvažnije, to je program reforme poreza na imovinu, zatim Swiss Pro i projekat Relov, koji su direktno povezani upravo sa ovom današnjom temom participacije. Samo u okviru programa za reformu poreza Švajcarska je doprinela sa 40.000 franaka dopunjujući budžet Užica koji je bio namenjen participaciji građana i u pitanju je bilo 18 projekata grantova za realizaciju građanskih prioriteta. Ove godine grad finansira sredstva za projekat u iznosu od 10 miliona dinara bez kofinansiranja švajcarske vlade, što govori o tome koliko je projekat važan za grad i građane Užica. I tu smo da vidimo šta smo uspeli da uradimo, konkretno na terenu, koje su to projekte građani predlagali, kako to sada izgleda. Znamo kako je izgledalo ranije i da porazgovaramo sa građanima o njihovom iskustvu, zašto su se prijavili i koliko je za njih same značajno to što je već treću godinu grad Užice podržava program Udružimo se. Šta će za vas značiti te informacije koje dobijete na terenu? Za nas će značiti da bolje razumemo koliko ova vrsta podrške zaista može da napravi efekat i razliku.
Učešće građana je jedan dugotrajan proces. Najčešće od lokalnih samouprava dobijamo informaciju da građani nisu spremni da odgovore na pozive, na mogućnosti za konsultacije. S druge strane, građani pak misle da to što lokalna samouprava zove najčešće nema zaista iskrenu nameru da se stvari menjaju i da dođe do toga da se sarađuje. Kada je grad Užice 2019. godine podelio svoje dokumente i iskustva u ovom projektu, na njega su se ugledale i ostale opštine u Srbiji i također dobile podršku SDC-a i programa reforma poreza na imovinu. Ovaj vid podrške će se nastaviti i u naredne 4 godine i bit će sve intenzivniji, a grad Užice će biti jedan od glavnih partnera. Na 29. sednici opštinskog veća opštine Prijepolje na dnevnom redu našlo se 38 tačaka. Na veću je donesena odluka o raskidu ugovora sa firmom Avenija MB za humano hvatanje i zbrinjavanje pasa lutalica. Također veće je usvojilo pravilnik o dodeli novčane pomoći za 369 đaka prvaka za kupovinu udžbenika i pribora za školu. Zbog nedostatka pitke vode u višim planinskim predelima, opštinsko veće opštine Prijepolje donelo je odluku da pomogne građanima u snabdevanju pitkom vodom, za šta je iz budžeta izdvojeno oko 2 miliona dinara. Opština će učestvovati sa 50% od ukupne cene koju su građani dali za cisternu. Meštani pored ovog problema nemaju dovoljno vode ni za napajanje stoke, ali i za zalivanje vrtova. Razgovarali smo u okviru ove tačke o zloupotrebama koje se iz godine u godinu ponavljaju zato što neki ljudi imaju dovoljno sredstava i mogu sebi da priušte da plate cisternu vode i za zaljevanje i šta znam još za koje namene. U svakom slučaju trudit ćemo se, obrazovali smo, napravili smo sistem kako dolazi do trebovanja te vode. Za bliže lokacije se ta cena cisterne će biti subvencionisana 2000, pošto ona inače redovno 4000. A za brske predele cena će biti 4000, ekonomska cena je 8000. Ovdje je bitno napomenuti znači da već imamo velike prijave građana koji imaju problem sa ovim, tako da moramo praviti prioritete. Znači ne bi bilo problema, to je otprilike cena koju bi mi mogli da ispoštujemo za sve građane, ali je bitno da postavimo prioritete da znači, tamo gde je u pitanju ljudski život i uopšte, znači, pitka voda za piće ljudi ili za napajanje stoke je stvarno prioritet u odnosu na sve ostalo. Također već je donelo odluku o raskidu ugovora sa beogradskom firmom Avenija MB zbog nepoštovanja ugovorenih obaveza za humano hvatanje i zbrinjavanje pasa lutalica. Ugovarač te pse nije u ovoj drugoj akciji gde je uhvaćeno 14 pasa lutalica, te pse nije ni odvezao u svoje prihvatilište, azil koji se nalazi u Vrnjačkoj banji, već je tri psa po izjavi svedoka su puštena kod hotela Mileševa, a ostatak je predat fizičkom licu na, kako oni kažu, bezbedno čuvanje. Znači, tu se drastično prekršen ugovor, psi su ostali u opštini Prijepolje bez tretmana koji je zakonom predviđen, to jest ugovorom koji je predviđen, i samim tim je to ozbiljno kršenje ugovornih obaveza, a javni opštinski pravobranioc će razmotriti da li je imalo u međuvremenu, da li su je nastala šteta po građane opštine Prijepolje, to jest po opštinu Prijepolje, i u tom pravcu će preduzeti svoje aktivnosti. Formirana je i Komisija za kontrolu realizacije godišnjih i posebnih programa u oblasti sporta za 2021. godinu. Pravo naše kao opštinskog veća smo jednu molbu uputili da formiramo jednu komisiju, da činjenično stanje, odnosno finansijsku konstrukciju, zatvorimo Polimlja, jer smo i njima komisija koja je radila, kažem, između ostalog i Polimlje je našla da se mora vratiti u budžet 2 miliona i 197 hiljada. Između ostalog, govori se, čujete na društvenim mrežama da je to veća cifra ovo, mi smo, kažem, uputili zahtev Polimlju da nam omoguće pristup finansijama, gde su oni, naravno, sa svojim zahtevom nama, odnosno sa svojim odobrenjem,
sa jednim članom, da li će to biti njihov predsjednik ili već kojim vodi knjige, i naravno naša tri člana, gde će konstrukciju finansijsku zatvoriti Polimija i dati im je mjesec dana rada da to sačine i da nam dostave izveštaje. Na Veću je usvojen i pravilnik o dodeli novčane pomoći za 369 đaka prvaka za kupovinu udžbenika i pribora za školu. Za ovu namenu iz budžeta opštine Prijepolje opredeljeno je 2,9 miliona dinara. U Požegi je i dalje otežano vodosnadbevanje. Zbog smanjenja vodostaja Rzava, fabrika vode iz Arilja je dodatno smanjila količinu vode koju isporučuje, pa javno komunalno preduzeće Naš dom ne uspeva da prepumpa potrebne količine u pojedine rezervoare. Broj sela koja uopšte nemaju vodu ili ona tek povremeno dođe se iz dana u dan proširuje. Pored Rasne, Uzića, Radovaca, Gorjana, Rzavska voda ne stiže ni do potrošača u Tometnom polju, Ježevici, Duškovcima i Gornjoj Dobrinji. U svim bolnicama zdravstvenog centra Užice na lečenju su 53 COVID pacijenta, od kojih su dva na respiratoru u Užičkoj bolnici. Od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 je potvrđen kod 36 lica. Užice 11, Nova Varoš 7, Sjenica 5, Priboj i Arilje po 4, Bajna Bašta 3 i Požega 2. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 29.256 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Građanska čitaonica Librgraf realizovala je uličnu akciju povodom podnošenja krivične prijave posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu protiv NN službenog lica zaposlenog u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije Beograd i NN službenog lica zaposlenog u Gradskoj upravi za urbanizam grada Užica zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja, za koje je zaprećena kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. U prethodnih nekoliko mjeseci Librgraf je prikupljao različitu dokumentaciju u vezi sa izdavanjem građevinske dozvole za rekonstrukciju i revitalizaciju objekta male hidrocentrale na Đetinji. I u toku tog prikupljanja došli smo do velikog broja dokaza koji ukazuju na to da su ova lica na koja ukazujemo vršeći svoja ovlašćenja izvršili krivično delo zloupotrebe službenog položaja tako što su znajući, znači svesno zloupotrebljavajući zakon, u toku postupka saglasnost koju su trebali da prilože, odnosno da pribave od Zavoda za zaštitu spomenika kulture, zamenili sa dokumentom koji je obaveštenje i to priložili u dokumentaciju ovog predmeta. Do tog dokumenta smo došli pomoću zakona o pristupu informacijama od javnog značaja i kasnijim upitom Zavodu za zaštitu spomenika kulture, oni su nam potvrdili da taj dokument ne postoji, niti ga je Gradska uprava za urbanizam, niti javno preduzeće Elektroprivreda Srbije tražili, niti pribavili. Zahtevamo da se spomenik kulture stara hidrocentrala na Đetinji vrati u prethodno stanje. Da lica odgovorna za devastiranje ovog kulturnog dobra odgovaraju, naglasio je Sinđić. Ekološko-zabavna manifestacija Drinin dan u organizaciji Ustanove kultura ove godine trajala je dva dana. Bajnobaštani su imali priliku da uživaju u koncertu Bajage i instruktora i Dejana Cukića. A drugog dana održana je panel diskusija Potraga za blagom, ekološka dečija predstava, a oni najhrabriji odvažili su se na plivački spust rekom Drinom. U sklopu manifestacije Četvrti Drinin dan, koji organizuje Ustanova kultura pod pokroviteljstvom opštine Bajna Bašta, u petak uveče na izletištu Rača održani su koncerti Bajage instruktora i Dejana Cukića iz Sporog ritam benda. Pored proverenih hitova, publici su predstavili i pesme sa novih albuma Ovaj svet se menja, odnosno Ulica bez brojeva, a leto je za sve muzičare radno. Jeste, hvala Bogu, jer je dugo bilo neradno i leto i jesen i zima i sve. I raduje me ova pauza u koroni da možemo malo i da radimo, a volim da dođem u Bajnu Baštu uvijek. Lep je prostor i lepo je i vreme, sve je okej.
Svaki put kad sam bio, sam kukao, ali kad biste videli sa bendom, to je tako da mi ovo srce mi je puno, jer najzad sam imao priliku da dođe ceo bend i da odsviramo jedan pravi koncert. I drago mi je što je u kontekstu ovako lepe manifestacije i na divnom mestu. I... Drugog dana manifestacije održana je panel diskusija. O klimatskim promjenama i načinima adaptacije na njih govorili su profesori sa Poljoprivrednog fakulteta Aleksandar Simić, Marija Ćosić, Đorđe Moravčević, Zorica Ranković i Aleksa Lipovac. Kancelarija za mlade organizovala ekološki kviz i vrlo zahtevnu potragu za blagom. Prvo mesto i krstarenje brodom do Višegrada osvojili su Luka i Aleksandar Jovanović. Zagonetke su bile poprilično teške, ali srećom meni je deda radio u šumi, pošto je 90% zagonetki bilo vezano za drveće i generalno za prirodu i mogli smo da prepoznamo različite vrste drveća i to nam je olakšalo u trci. Mislim da je ovo osveženje za našu zajednicu koja glavna manifestacija je Most Fest i Drinska regata i drago mi je da posle tih manifestacija upravo omladina ima nešto što može da učestvuje, da se zabavi. Bilo je dobro i naporno dok nađete koverte i sve to. Bilo je zaista fenomenalno, sviđa mi se ova ideja Kancelarije za mlade. Samo mi je žao što više mladih nije uključeno u ovako nešto. Možda bi trebalo dodatno izreklamirati sam ovaj projekat, sam ovaj događaj. Kad pogledamo odnosno na prethodne godine pre toga, mislim da ovo sve više i više uzima onako maha i pošto je ekologija definitivno priča koja će obeležiti našu budućnost, mislim da Drin dan tek čeka vremena da ćemo se tek posvetiti svemu tome. Glumci Maximus Arta iz Beograda izveli su ekološku predstavu Ozdravila lisica u kojoj su uživali najmlađi ljubitelji reke Drine. Njihovi roditelji slažu se da je neophodno srediti bazen kako bi deca imala gde da se kupaju. Pa jedino malo bazena to da se sredi, da nam bude to čisto, da ne bude onako malo u toj boji što se dešava, ali eto jedino to, ne znam. Da bi mogli malo češće da dolazimo. Drina nam je malo brza. Mislim da treba podići ekološku svijest koliko građana i tako i mladih. Ne živimo ovdje, ali kad god dođemo, ajno baš dolazimo u Drinu. Drinin dan završen je tradicionalnim spustom plivača u dužini od par kilometara. Kako je bilo? Super. Malo hladno kad se uđe, ali kasnije onako super je. Bilo je sve u svemu dobro. Kako je voda? Baš hladno. Bilo je jako teško ući, ali kad se jednom uđe, posle lako. Prošao je strava, osvežavajuće. Mislim da je bitan, jer sve te neke generacije unazad koje su se ovdje kupale na Drini, učile da plivaju na Drini, zapravo su koristile taj način plivanja. I razmišljamo u tom smeru da ga raširimo, da to bude Drinin dan više dana. Pa pokazao je da može da se širi, da može da ima prostora. O manifestaciji Drinin dan pripremamo opširniju reportažu, organizatori za narednu najavljuju još bogatiji program. U amfiteatru biblioteke Ljubiša R. Đenić održano je prvo kabaretsko veče 14. letnjeg uličnog erskog kabareja. Osnovi okvir za ovo dešavanje je specifični erski humor koji je prepoznat kao deo identiteta srpskog naroda i kao takav upisan je u nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasljeđa. Organizator manifestacije biblioteka Ljubiša R. Đenić u saradnji sa turističkom organizacijom Zlatibor, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina. 14 godina od osnivanja manifestacija Letnji ulični erski kabare stanovnici Čajetinske opštine imaju čast da prisustvuju i upotpunjuju bogat program kolažnog tipa. Nakon animacije uličnih svirača i klovnova, program je tradicionalno započet proglašenjem najboljih aforističara i dodelom nagrada. Predsjednik žirija Slobodan Simić nije krio zadovoljstvo izuzetnim odzivom kolega aforističara i popularnošću samog konkursa koji raspisuje Čajetinska biblioteka. Mi forsiramo taj malo više satirični aforizam koji ima neku društveno značajnu poruku, neku ozbiljniju kritiku, a da to ima i humora, jer u suštini ako mi gajimo kao što radimo erski aforizam i erski humor, ja uvijek govorim da erski humor nije bezazlen humor, da mi u erskom humoru volimo da zezamo. Tako da u suštini, znači, satira je neki oblik izražavanja koje ere koriste vekovima. Prvu nagradu je osvojio Ninus Nestorović iz Novog Sada, drugu Marina Aristo Marković iz Niša, a treću Bojan Ljubenović iz Beograda. Također na kabareu je dodeljena i nagrada Rada Jovanović za knjigu Aforizama godine koju je ovog puta dobio Đorđe Otašević. Ovogodišnji gost kabarea bio je i književnik Vanja Bulić koji kaže da prati festival od samog osnivanja.
mislim da je velika hrabrost kad dođeš u erski kraj da šalješ nešto što je humor, ovdje satir. Duše, ere više idu ka čistom humoru, ono, gledati u lice i smijeti. A ovo su stvarno zaista, pošto vidio opet spisak ljudi koji učestvuju i nagrađeni, se vidio to stvarno vrh onoga što je satira kod nas, a posebno kad reč aforizmu. I ljudi nemaju baš tako, ne razumeju ko su aforističari srpski. Ne pogledaju sve enciklopedije svetske, vidjet će da su tamo zastupljeni, najviše su zastupljeni Srbi. Biblioteka Ljubiša Rđenić u toku godine organizuje veliki broj kulturnih manifestacija trudeći se da neguje fini ukus publike. To su književne večeri, promocije knjiga, tematske izložbe, muzički koncerti i pozorišne predstave. Neke od manifestacija postale su tradicionalne, a biblioteka je po njima postala poznata ne samo u Srbiji, već i u susjednim zemljama. Humor je deo svakodnevnog života ljudi i upravo oslikava karakter i mentalitet stanovništva koji ga stvara. A stanovništvo Zlatiborske regije ima jedan poseban smisao za humoristiku, za šaljivu dosetku, što se smatra najvećim vidom intelektualnosti. Imajući sve to u vidu i smatrajući da erski humor ima sve potrebne elemente, mi smo ga i predložili za upis u nacionalni registar nematerijalno-kulturnog nasljeđa, tako da je on danas prepoznat kao deo kulturnog identiteta srpskog naroda. Organizatori su i ove godine osmislili zanimljiv program, pa je tokom dve kabaretske večeri u Čajetini na Zlatiboru publika imala priliku da pogleda pozorišnu predstavu Ubiću se majke mi u izvođenju glumice Jovane Petronijević i film Korona sumnjivo lice, a sve to uz pratnju dobre muzike Dixie Benda iz Beograda. Već tradicionalno i prepoznatljivo od 15. do 19. avgusta u Užicu, na Zlatiboru i u Višegradu 13. Međunarodni dečji festival folklora Licidersko srce. 23 ansambla iz 9 zemalja. Nek se ponovo zavrti kolo i čuje dečija graja. Nek nas igra uvek spaja. Dobrodošli na vaš i naš festival Licidersko srce. Uvački bazeni ponovo rade. Rashladite se u ovim vrelim danima i uživajte u mnogobrojnim sadržajima koje nude uvački bazeni. Olimpijski bazen, dečiji bazen, odbojka na pesku, trampoline, dečiji kutak, društvene igre, piće, klopa i još mnogo toga. A svako veče je filmsko veče. Radno vreme je svakim danom od 9 do 24 časa. Čekamo vas. Uvački bazeni, Štrpci. Stigli smo do vremena, pa pogledajmo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Sutra sunčano i vrućina. Minimalna temperatura od 15, a maksimalno do 37 stepeni. I u Zlatiborskom okrugu sutra sunčano i vrućina uz lokalni razvoj oblaka popodne sa malom šansom za kratkotrajnim pljuskovima. Maksimalna temperatura do 32 stepena. U Užicu sunčano uz temperaturu do 30 stepeni. I do kraja sedmice nas očekuje slično vreme. Poštovani gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.